apokritski prolog Svetog vladike Nikolaja. Sveti mučenik Kalistrat, rodom iz Kartagene, hrišćanin od rođenja jer mu i otac i đed behu hrišćani. Jedan od Kalistratovih predaka, po imenu Neokor, služio je kao vojnik u Jerusalimu pri Pontijskom Pilatu u vreme stradanja Gospoda i spasa našeg Isusa Hrista. Videvši mnoga čudesa pri smrti Hristovoj, Neokor poverova u njega i bi naučen veri i kršten od apostola. Vrativši se domu, Neokor donese svojima veru Hristovu kao dragoceni biser. Tako po vremenu i sveti Kalistrat bi rođen, kršten i vaspitan kao hrišćanin. Kada beše u vojsci, u njegovom puku ne beše ni jednoga više hrišćanina osim njega. Neki od njegovih drugova videše Kalistrata svetog kako noću ustaje i Bogu se moli i prijaviše ga vojvodi Persentinu kao hrišćanina. A Persentin beše ljuti mučitelj hrišćana. Da bi se uverio da li je Kalistrat zaista hrišćanin, neki od njegovih drugova videše Kalistrata svetog kako noću ustaje i Bogu se moli i prijaviše ga vojvodi Persentinu kao hrišćanina. A Persentin beše ljuti mučitelj hrišćana. Da bi se uverio da li je Kalistrat zaista hrišćanin, vojvoda mu naredi da prinese žrtvu idolima, što Kalistrat odmah otkaza. Tada Kalistrat bi mnogo bijen, pa onda bačen u more. No Božja sila spase ga i on izađe zdrav iz mora. Videći trpljenje Kalistratovo i čudesa njegova, 49 vojnika poverovaše u Hrista Gospoda. I oni biše bijeni i s Kalistratom u tamnicu bačeni. U tamnici sveti Kalistrat nauči veri drugove svoje i ukrepi ih. I oni pokazaše veliko mužestvo u stradanju, a Gospod pokaza veliku silu na njima. Opaki mučitelj posla vojnike u tamnicu noću, te ubiše sveto Kalistrata i 49 njegovih drugova. Postradaše za istinu 304. godine. Na njihovim moštima docnije podignuta crkva. Sveti apostoli Marko, Aristarh i Zinon, od 70-orice. Sveti Marko, zvani drugčije i Jovan. U kući njegove majke Marije u Jerusalimu sabirahu se sveti apostoli na molitvu. Videti dela apostolska 12. glavu 12. stih. Propovedao je evanđelje sa apostolima Pavlom i Varnavom. Videti 12. glavu 25. stih. Potom bio episkop u gradu Vivlosu. Sveti Aristarh, saputnik apostola Pavla, videti dela apostolska 16. glavu 29. stih, bio episkopom u Apameji Sirijskoj. Sveti Zinon ili Zina, nazvan od apostola Pavla zakonikom, videti poslanicu Titu svetog apostola Pavla, 3. glavu 13. stih, bio episkopom u Lidu Palestinskom. Kao zvezde blistali u tami neznaboštva i mnoge obratili veri Hristovoj, a sada blistaju kao zvezde u carstvu Hrista svog ljubljenog. Sveta novomučenica Akilina, iz sela Zakliveri u eparhiji Jedrenskoj, 18-godišnja devojka. Otac joj se poturči, pa primoravaše i ćerku da se poturči. No majka je podržavaše u veri Hristovoj. Posle mnogih mučenja, sva ranjava i iskrvavljena, izdahnu na krilu svoje majke i primi venac mučeništva 10. oktobra 1764. godine. Prepodobni Savatije Solovecki spominje se sa svetim Zosimom 30. aprila. Upokojio se u Gospodu 10. oktobra 1435. godine.
Boga moli, sveti Kalistrate, Boga moli, Bogu blagodari. Na mukama za veru Hristovu, mučitelj se Kalistratu ruga, sam veruješ u Hrista raspeta. Kad te pošaljem iz ovoga sveta, neće biti jednog hrišćanina u ovome gradu velikome. Boga moli, sveti Kalistrate, Boga moli, sudi i govori. Ti ćeš skrušit moje grešno telo, mojom krvlju zemlju obagriti, na toj krvi crkva će se dići, tvojim mačem cilj ću moj dostići. Kako reče sveti Kalistrate, kako reče, onako se steče. Krv njegova kao jasna truba, savest brzo u ljudi probudi, grad se krsti, crkva se podiže i mučenik svome cilju stiže. Sad na nebu u nebeskoj vojsci, vojni Hristov sveti Kalistrate, s drugovima među angelima, Boga moli da i nas izbavi, da i kroz nas Gospod se proslavi. Sve naše bogatstvo i slava i čest jeste kao jedan obrok koji se završuje smrću. Od toga obroka niko ne nosi ni jednu mrvu u onaj svet. Blago onom ko je shvatio da je duša jedina imovina njegova koja se ničim ne prekraćuje, pa ni smrću. Takav misli samo o tri činjenice, o smrti, o duši i o Bogu sudiji. Postojano drži u pameti predstojeći ti konac i sud i sačuvat ćeš dušu svoju od greha, uči sveti Evagrije. Sve naše telesne brige u ovom životu jesu brige o obroku koji se mora uskoro prekratiti. Svakodnevno imajte smrt pred očima. Govori sveti Isaija očelnik, brinite neprestano o tom kakvim ćete se načinom razlučiti od tela, kakvim ćete načinom moći proći kroz oblast vlasti tame, koje će vas resti na vazduhu, kakvim ćete načinom blagopolučno predstati Bogu. Predgotovite se za strašni dan odgovaranja na sudu Božijem, kao da ga već gledate. Svetom Savatiju Soloveckom dođe jednoga dana neki bogat trgovac Jovan i donese mu mnogu milostinju. Savatije ne primi ništa od svega, nego reče darodavcu da sve to razda bednim ljudima. Ožalosti se Jovan veoma, a svetitelj da bi ga utešio i sve mu učinio jasnim, reče mu: Sine Jovane, ostani ovde i odmori se do sutra, pa ćeš sutra videti blagodat Božiju. Jovan posluša. Sutradan uđe Jovan u keliju Savatijevu i vide starca mrtva i oseti divno blaguhanje u keliji. Ko proviđa u konac svoga života, taj ne misli o blagu zemaljskom. Da sozercavam pravdu cara Ozije i nagradu Božiju, druga knjiga dnevnika, 26. glava, i to kako car činjaše što je pravo pred Gospodom, kako dokle god tražaše Gospoda, davaše mu sreću Bog. Beseda o posljednjoj molitvi Hristovoj za verne. Da svi jedno budu kao ti, Oče, što si u meni i ja u tebi. Sveto evanđelje po Jovanu, 17. glava, 21. stih. Milost je Božja velika, braćo. Nju kad oseti pravednik, plače, a kad je oseti grešnik, stidi se. Po milosti Božjoj mi se čistimo, svetlimo, spasavamo, usinovljavamo, sjedinjavamo sa samim Bogom. No ovo sjedinjenje s Bogom neka niko ne razume tako kao da mi postajemo jednoga bića s Bogom i ravni Bogu. Nikad mi nećemo biti jednoga bića s Bogom niti ravni Bogu u onome smislu u kome su Otac, Sin i Duh Božiji jednoga bića i ravni u biću.
da svi jedno budu, govori Spasitelj Ocu svome za učenike svoje, kao ti što si u meni i ja u tebi, misleći na jedinstvo ljubavi, a ne na jedinstvo jestetstva. Iz ljubavi proističe uzajamna poslušnost, uzajamna pomoć, uzajamna milost, krotost, smernost, dobrota, dobra volja, požrtvovanje. I kad Gospod veli, budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski, Sveto Evanđelje po Mateju, 5. glava, 48. stih, on ne misli da ljude izjednači s Bogom, nego da im pokaže vrhovni primjer savršenstva u svakom dobru. Jer mnogi učitelji ljudski isticali su i ističu primjer savršenstva u nečem i nekom drugom, a ne u Bogu. Čak su često učili ljude zlu i isticali im zlo i primere zla kao savršenstvo. Zato Gospod i uči ljude da uzmu Oca Nebeskog kao primer svakog savršenstva i da se trude i ustreme ka tome savršenstvu istinitom, a ne nekom drugom. Po blagodati Božijoj mi se usinovljavamo i bivamo svi jedno u Hristu Isusu. Poslanica Galatima svetog apostola Pavla, 3. glava, 28. stih. No ne bivamo bogovi, ne bivamo ravni sa ipostasima Svete Trojice. Ne zaboravite da je rečeno u pismu i nebo je nečisto pred njim. Sveto Evanđelje po Jovanu, 15. glava, 15. stih. To jest veličanstvene sile nebeske, a kamoli čovek. No po blagodati Božjoj, zbog stradanja Gospoda Isusa, verni se uzvišuju u jedinstvo s Bogom po ljubavi i duhu. Potrudimo se zato da tvorimo volju Božju da bismo se u istini uzvisili na takvu veličanstvenu visinu. O Gospode Isuse, Bože naš, Bože svake milosti i dobrote, podrži nas do kraja u milosti Tvojoj i ne razgnevi se na nas, no oprosti nam. Tebi slava i hvala vavek. Amin.